Zdravo rođaci! Danas imamo nešto novo. Čitam na Facebook stranici Lige prvaka da su Englezi dali predloge za najboljeg igrača ove sezone. Da, a mi ćemo ih predstaviti, pustiti vas da izaberete favorita. Prvi predlog, Robin van Persie, inače poznatiji kao Robin Hood, među mladim damama koji su gledale njegov kućni uradak, a koji KafanskaTV naravno ima u svojoj arhivi. Ako nam ne plati $1.000.000 evra ima da pustimo snimak u javnost. Drugi na listi je Carrick, neprimjetan momak kog je Sir Alex ubacio na listu samo kad je bio ljubomoran na Chelsea koji je imao 2 predloga. Sljedeći momak ima ime koje na engleskom znači opasnost, a deca najbolje znaju zašto. Kao dečak je htio biti odgajatelj u vrtiću, ali su ga savjetovali da to nije za njega pa je postao fudbaler, ali i dalje voli kontakt sa decom. Hazard. A sada njegov kolega, Juan Mata. Fin momak, statistika na Eurosport kaže da je postigao double-double, kak bi rekli u NBA-u. A morali su staviti jednog Španca na listu, realno, jer kakva bi to bila lista bez Španaca? Slijedi momak koji vrzi crnce, voli nogomet igrati rukama i glumi bolje nego Tom Cruise. Suarez! Zadnji na listi nam izgleda fali, a evo ga upravo dolazi. Kaj? Bale, pa za boga, Bale nije ovo izbor za mis, niti ovo predstavljanje u kupačkim kostimima. To imamo tek kasnije. Kada kažem rođaci, Bale. Eto rođaci, vidjeli ste predloge. Sad posjetite Facebook stranicu KafanskaTV i glasajte ko je po vašem mišljenju najbolji, a mi ćemo pobjednika da dovedemo u emisiju na intervju. Ma jeboj, i ta lista bola niče veze kad nema nijednog Balkanca. Jer Ante Begović je najbolji golman u ligi, onaj mali Nastasić, pa ima li boljeg mladog igrača, a nijedan nije ni u prijedlozima, je tako momci? Otiši u okeanu, zapadnu na Balkanu, kad ga posjetam ja.